U organizaciji Međlisa Islamske zajednice Sarajevo u Igmanskoj džamiji će biti postavljena izložba Arapska kaligrafija u srcu Igmana. Izlagači na ovoj izložbi su mladi umjetnici iz Mostara, Gradačca, Bihaća, Jajca i Sarajeva, Edina Jugo, Sinanudin Bajrić, Salko Junuzović, Zana Tahirović Hadžić, Elvedina Cokoja Hebib, Fikret Čančar te Abdulhak Hadži Mejlić, koji će ujedno i govoriti o izložbi. Govoreći o značaju ove izložbe, Hadži Mejlić je podsjetio na čvrstu vezu kaligrafije sa objavom, naglasivši kako ona kod posmatrača budi lične asocijacije na kuranski tekst. Istakao je da je kaligrafija kao prva islamska umjetnost došla zajedno sa plemenitim Kur'anom, pa upravo zbog zdravog korijena to je umjetnost koja je jačala i granala se na više od 30 pisama, te bivala nezaobilazni segment u ukrašavanju džamija, medresa, hanikaha, turbeta, česmi te drugih sakralnih objekata, bez obzira na sve prepreke kroz civilizacije sve do danas. Uz navođenje svrhovitosti izbora džamije na Igmanu, za postavku ove izložbe Hadži Mejlić ističe kako je važno da jedan objekat takve važnosti svjedoči umjetnosti koja je godinama njegovana u našoj domovini. Program otvaranja izložbe će biti upriličen u petak 14. januara. Nakon džuma namaza, sama izložba će biti otvorena za posjetioce petkom od 12 do 14.30 sati, zaključno sa 28. januarom.